Do kraja septembra traje konkurs za učeničke stipendije za učenike od 1. do 4. razreda srednjih škola. Ove stipendije dodeljuje Ministarstvo prosvete. Određeni grant je predviđen za nacionalne manjine, za romsku nacionalnu manjinu i samim tim su i kvote smanjene zato što postoje afirmativne mere u obrazovanju kad je romska zajednica u pitanju. Tako da su tu neki kriterijumi sniženi i onda sva romska deca koji imaju prosek od 3,5 pa naviše mogu da konkurišu za ove republičke stipendije. Konkurs je dostupan u knjižarama, ja sam se već raspitala, sve informacije mogu dobiti u kancelariji broj 8 kod Anja Veljić koja je zadužena ove godine za sređivanje dokumentacije oko stipendije. Za način popunjavanja konkursne dokumentacije učenici se mogu obratiti u Udruženju građana Ternipe. U ovom udruženju mogu da preuzmu i potvrdu o romskoj nacionalnosti. U oktobru će biti podela studentskih stipendija. Da, studenti su u oktobru, imamo i nove studente, imamo i stare što se tiče Roma i uopšte cele populacije. Opet je to republička stipendija koja kreće od 1. oktobra. Postoji prosek, ja mislim da je 8,0 pa naviše za studente koji konkurišu. Također za romsku zajednicu je ta kvota malo niža, tako da eto prilike da se i studentima pomogne, onima koji su zaslužni za to. Učeničke stipendije se isplaćuju u iznosu visine plaćanja učeničkog doma, što je ove godine oko 5.500 dinara.